U podzakonskim aktima Zakona o sportu stoji da svaki sportski klub mora imati takmičarsku ekipu od najmanje 5 članova koji moraju biti licencirani u Nacionalnom savezu, u kojem također stručna lica, odnosno operativni treneri koji su to zvanje i licencu stekli u pokrajini, moraju da je overe. Taj savez, kada su u pitanju sportski ribolovci, nalazi se u Kruševcu. Naravno da su ovo sve finansijske obaveze za klubove. Ako znamo da je članarina u Nacionalnom savezu negdje oko 8.000 dinara, da je licenciranje 5 takmičara negdje oko 50 evra i da još druge obaveze finansijske oko kotizacije, oko ovog svega, znači to bi otprilike za jedan mali klub koji jedva živi i sa ovim novcem koji sada ima, bilo dodatno opterećenje od tu nekih 30.000 dinara. Možda i više, zavisi od sistema takmičenja i gde sve želi da se takmiči. U svakom klubu, prema njegovim rečima, čak 97% ribolovaca su rekreativci, a svega 3% takmičari. Zbog ovih novih zakonskih okolnosti, Ribolovački savez Vojvodine tražio je prijem u nacionalni, odakle im je pristigao sljedeći odgovor. Pošto smo mi granski savez i svi naši klubovi moraju biti članovi Nacionalnog saveza, znači 100 udruženja koliko ima trenutno Ribolovački savez Vojvodine, puta neki 30-40 hiljada, eto, prihoda od par miliona dinara Kruševcu. Jovanović je pokušao, kako kaže, da dobije razumevanje u resornom pokrajinskom sekretarijatu da ovaj savez koji datira iz 1951. godine ostane i nadalje sa predznakom sportski. Međutim, sve je izvesnije da to neće biti moguće. Ribolovački savez Vojvodine će najverovatnije da se preregistruje i da jednostavno budemo, da izađemo iz te sportske priče zajedno sa svim našim klubovima, jer kao sportska organizacija ne možemo da postojimo ako ne platimo danak Kruševcu. Otići ćemo u grupaciju udruženja građana i nastavit ćemo sa svojim aktivnostima. Ribolovački savez će, kako je naveo, zaštititi svoje postojanje i nadalje će edukovati decu i organizovati takmičenja. S obzirom da više nismo sportska organizacija, to takmičenje neće biti ni u kakvom sistemu, ali prvenstvo Vojvodine, prvenstvo Vojvodine. Sad će to biti zvanična priča kako je do sad bilo u pecanju ribe na plovak, ili će to sad biti pod drugačijim nazivom, na primjer takmičenje u kupanju gliste ili crvića, pa koga bolje kupa, više će ribe uloviti i eto nama opet neke naše zanimacije. U pripremi su, prema njegovim rečima, novi statut i sva pravna akta udruženja koje će verifikovati članovi skupštine u aprilu i tim aktom će savez i sva sportska ribolovačka udruženja moći da se preregistruju u udruženje građana.